Knjigo Jovu 2. Ponovo je došao dan kada su sinovi Božiji došli i stali pred gospoda, a među njih je došao i Satana i stao pred gospoda. I gospod reče Satani, odakle dolaziš? Satana odgovori gospodu rečima, prolazio sam zemljom i objelazio je. Gospod reče Satani, a jesi li uočio Jova, slugu moga, jer na zemlji nema čoveka koji je poput njega bez mane, pravedan, bogobojazan i koji se kloni zla, i još se drži svoje čestitosti, premda si me naveo protiv njega da ga bezrazložno ojadim. A Satana odgovori gospod rečima, kožu za kožu, sve što ima daće čovjek za svoj život. Ali pruži ruku svoju i takni mu kost i meso, neće li te u lice prokleti? Gospod je uzvratio Satani, dobro, evo ti ga u ruke tvoje, ali mu ipak život sačuvaj. Satana je tada otišao iz gospodnje prisutnosti i od tabana do temena udario Jova odvratnim čiravima. On je uzeo parče crepa i njime se češao dok je sedeo u pepelu. Tada mu je žena rekla, ti li se još držiš svoje čestitosti? Prokuni Boga pa umri. A on joj uzeti, brbljaš ko da uma nemaš. Prihvatamo dobro od Boga, a zlo da ne prihvatamo. I u svemu ovome Jov nije sagrešio svojim ustama. Elem, trojica Jovovih prijatelja su čuli za ovo zlo koje ga je snašlo, pa je svaki od njih stigao iz svog mesta. Elifas iz Temana, Bildad iz Suša i Sofar iz Namata. Našli su se po dogovoru i zajedno došli do žale sa njim i teše ga. Opazili su ga iz daleka, ali ga nisu prepoznali. Onda su zakukali i zaridali, a svaki je pocepao svoju odeću. Posipali su se po svojim glavama prašinom bacajući je u vis. 7 dana i 7 noći su sedeli sa njim. Ni reči mu nisu rekli, jer su videli da je njegova patnja bila ogromna.